U tihoj noći Meka je snila, Allah je sudbinu svijeta pisao. Amina je nosila emanet najveći, nur koji će čovječanstvo obasjati. Allah je najmudriji. Amina i Abdullah, odabrani Allahovom mudrošću. Iz njihove kuće zasjala je milost. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah nije dočekao sina svoga, ali ga je Allah velikom čašću počastio. Amina je u saburu emanet nosila, uz čvrsto pouzdanje u Gospodara svjetova. Ja Rabbi, učvrsti nas u vjeri. Amina i Abdullah, njihova imena srca čuvaju. Neka salavat nikada ne utihne na voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisu tražili slavu ovoga svijeta, Allah ih je učinio dijelom najveće priče. Kad spomenemo njihova imena, srca nam ispuni poštovanje. Amina i Abdullah, roditelji miljenika svih svjetova. Neka nas Allah sastavi s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u džennetu i svoje beskrajne milosti.